Ovogodišnja srbobranska brazda, 23. po redu, najbolje je do sada, što potvrđuju svi pokazatelji. U samom takmičenju učestvovalo je više od 100 traktora, dok sa defileom ta brojka premašuje i 200 mašina. Uspeh je premašen i kada su u pitanju posetioci, stigli su iz brojnih vojvođanskih opština. Isto je i kada su u pitanju takmičari i izlagači, najudaljeniji je došao u Srbobran čak i iz Trstenika. Zato niko ne može osporiti ocenu da je ovogodišnja srbobranska brazda najbolje organizovana manifestacija u opštini u kojoj je poljoprivreda okosnica ekonomskog razvoja. Važno je da se ovakvim manifestacijama to i naglasi i dodatno unapredi. Skup je otvorio pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Čedomir Božić. Sekretarijat za poljoprivredu će izdvajati iz godine u godinu sve više sredstava kad su u pitanju ovakav vid manifestacija. Zaista ovo je dokaz da manifestacije rastu i upravo zahvaljujući predsjedniku opštine Srbobran, naravno i rukovodstvu opštine Srbobran i svim poljoprivrednicima sa ovog terena i naravno iz okolnih mesta, pretpostavljam da su i ostali uključili se u učestvovanje kad je u pitanju srbobranska brazda, zaista pokazati da sekretarijat za poljoprivredu, naravno i opština Srbobran treba da podrži iz godine u godinu sa što više sredstava. Manifestacije su ove godine za manifestaciju ove godine sekretarijat opredelio 10 miliona dinara, a sledeće godine naravno udruženja i svi organizatori manifestacije mogu da očekuju duplo više sredstava, znači skoro 20 miliona dinara kad su u pitanju ovakav vid manifestacija. I zaista još jednom želim da čestitam i predsjedniku opštine Srbobran koji se potrudio naravno zajedno sa svojim saradnicima da organizuje ovakvu manifestaciju i zaista danas preko 200 traktora imamo priliku da vidimo i je pokazatelj da poljoprivrednici opštine Srbobran, naravno i svi ostali koji su uključili u ovaj vid aktivnosti, zaista žele da pokažu da je poljoprivreda zaista ona najbitnija grana privrede u Vojvodini i naravno da je neophodno podržati sa što više sredstava i same poljoprivrednike, ali naravno i udruženje koje organizuje ovu manifestaciju. Možemo slobodno da kažemo da smo ove godine zaista na visini zadatka i nadam se da ćemo i u narednim godinama održati taj nivo. To je važno jer je Srbobran zaista poljoprivredno mesto. Poljoprivreda je najznačajnija i najvažnija privredna grana na teritoriji naše opštine. S tim u vezi 26.000 hektara obradive površine na teritoriji naše opštine, preko 1.500 aktivnih gazdinstava, što svakako su brojke koje kazuju da je poljoprivreda najznačajnija privredna grana i da zauzima posebno mesto u našoj lokalnoj samoupravi. Želim da se zahvalim Pokrajinskom sekretarijatu za poljoprivredu, Ministarstvu poljoprivrede koje godinama unazad podržavaju ovakve manifestacije. Nadam se da ćemo i narednim godinama biti partneri na ovim projektima i nadam se da ćemo eto održati ovaj nivo kako smo imali ovaj godin. Srbobranska brazda nije samo takmičenje u oranju i smotra mehanizacije. Nju odlikuje i bogat kulturno-umetnički program, programi za najmlađe, nagrade, razmene iskustava u poljoprivrednoj proizvodnji i obradi zemlje. Svake godine neko se izdvoji svojim umećem i znanjem, pa je tako bilo i ove godine. Srbobranka Jelena Mađarev istakla se kao jedina učesnica, dok je poljoprivrednik Dragan Rizanović sada već višestruki osvajač medalja na ovoj manifestaciji. 2003. 4. 5. smo se takmičili, tada je bilo 24. oranja, ali smo bili, kolega ja, Miroslav Anušić i ja, bili smo angažovani od Dres Trade-a tadašnje, koji je bio distributer za John Deere traktor i Lemkinov plug. I onda smo bili dva puta prvi i jednom treći smo bili. Tad smo postizali rekorde. Prve godine 60 hektara, druge godine 74 hektara, treće godine smo nešto imali oko 69, ali to je bilo, onda je to bilo jako, jako lepo i jako masovljeno, bilo je jako, jako divno. U svakom slučaju dobra promocija poljoprivrede u Srbiji koja je baš onako bilo u nekom zapečku iza svih ostalih stvari, ali je ovo jako, jako dobra stvar. Prvi put sam sad sela da orem. Do sada nisam uopšte ni jednu brazdu zorala. Prošle godine smo teli, ali nisam nekako bila, a sad su me nagovorili. Poljoprivrednici su imali priliku i da se na jednom mestu tokom srbobranske brazde susretnu sa stručnjacima i privrednicima iz ove branše, predstavnicima kompanija iz oblasti agrobiznisa, stručnjacima sa instituta i poljoprivrednih stručnih i savjetodavnih službi, predstavnicima zadruga i poljoprivrednih industrija. To pruža mogućnost da se razmene mišljenja, iznesu sugestije i primjeri dobre prakse, da se vide i čuju novine koje mogu bitno da utiču na prinose i profit. Pored toga što ima i takmičarskog dela ovde, druga stvar je što znači mogu razmenjati iskustva jedni sa drugima, videti nova dostignuća što se tiče u poljoprivredi, obrade zemlje i svega ostalog. Znači plug kao plug je jedna od najstarijih oruđa
što se kaže, i napravio je veliki napredak u ovaj samoj poljoprivredi od davnina, ali i tu ima stalno nekih novina i svega ostalog što ovde na ovakvim manifestacijama ljudi mogu videti. S druge strane, poljoprivrednici kao poljoprivrednici su stalno nekim obavezima ako su u pitanju ratari, oni imaju neku sezonu, ali ako su u pitanju stočari, oni ne mogu odvojiti jedan dan ili dva dana doći na Novosadski sajam, ali nešto što im je ovako blizu, da kažem, ili u opštini ili u susjednoj opštini, u svakom slučaju mogu odvojiti par sati doći, pogledati nešto što ih zanima i najbitnija stvar, videti sve te mašine kako rade i uveriti se sami u to. Iako je u fokusu srbobranske brazde, moderna proizvodnja i što savremenija tehnika, nije izostao ni prikaz starog načina obrade zemlje i očuvanja paorskih tradicija iz vremena kada su se poljski poslovi obavljali angažovanjem kola i konja. Uz mesnu zajednicu Srbobran, lokalnu samoupravu, nadležno ministarstvo i sekretarijat za poljoprivredu, srbobranska brazda pozicionira se kao sve značajnije smotra, čiji se potencijali iz godine u godinu unapređuju.